Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Vijesti iz Paraolimpizma. U Bijelom polju osnovan je i počeo sa radom prvi judo klub za osobe sa invaliditetom u Crnoj Gori, saopšteno je iz tog kluba. Navodi se da je osnivanje i zvaničan početak rada kluba posvećen obilježavanju 15. oktobra Svjetskog dana osoba sa bijelim štapom. Takmičari judo kluba trenirat će pod stručnim nadzorom Enesa Camića, jedinog crnogorskog judo trenera sa licencom Paraolimpijskog komiteta. Camić je kazao da osnivanjem tog kluba počinje nova era razvoja bjelopoljskog, ali i crnogorskog sporta za osobe sa invaliditetom. Već par godina pišemo istoriju te vrste sporta sa našim Adnanom Kujovićem, dobitnikom brojnih priznanja lokalne samouprave i titule najboljeg mladog sportista za 2019. godinu u izboru Paraolimpijskog komiteta. Lokalna samouprava je prepoznala vrijednost našeg rada i podržala osnivanje kluba. Najveću zahvalnost dugujemo Paraolimpijskom komitetu i predsjedniku Igoru Tomiću, bez kojeg ovaj istorijski trenutak za Crnu Goru danas ne bi postojao, rekao je Camić. On je naglasio da će IPON biti klub svih osoba sa invaliditetom u kojem će moći da treniraju, edukuju se i jačaju fizički i psihički. Najbolji među njima dobit će priliku da nastupe na evropskoj i svjetskoj sceni. Napominjem da je za osobe sa invaliditetom u našem klubu sve besplatno, kazao je Camić. On je pozvao sve roditelje djece sa invaliditetom da ih uključe u rad judo kluba. Camić je podsjetio da je njegov takmičar Adnan Kujović bio četvrti na evropskim igrama mladih paraolimpijaca u Lahtiju u konkurenciji osoba sa oštećenjem vida zauzeo visoku četvrtu poziciju. Čestitke povodom početka rada judo kluba uputio je direktor Bjelopoljskog centra za sport i rekreaciju Marko Maslovarić, navodeći da je osnivanje sportskog kluba za osobe s invaliditetom veoma značajno za Bjelopolje. Poslije dužeg vremenskog perioda imamo sportsku organizaciju koja će njegovati ideju paraolimpizma u našem gradu. Sportsko-rekreativne aktivnosti, osim zdravstveno, rehabilitacionog i takmičarskog značaja, suštinski predstavljaju kvalitetan način integracije osoba sa invaliditetom kroz uspostavljanje njihove bolje veze sa ljudima i okruženjem, rekao je Maslovarić. On je apelovao na sugrađane sa invaliditetom u zavisnosti od fizičke mogućnosti i vrste invaliditeta da se bez obzira na uzrast priključe novoosnovanom judo klubu. Centar za sport i rekreaciju će pružiti podršku za nesmetani rad i razvoj ovog kluba, ali i punu podršku za sve naše sugrađane sa invaliditetom koji odluče da se bave sportom i rekreacijom, rekao je Maslovarić. On vjeruje da će osnivanje kluba biti pokretač razvoja sporta osoba s invaliditetom u Bijelom polju u logističkom smislu kroz stvaranje optimalnih uslova za bavljanje sportom osoba s invaliditetom. Poštovani slušalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u još jednom izdanju emisije Vijesti iz Paraolimpizma. Slušajte nas ponovo sljedeće sedmice u istom terminu. Do tada želimo vam ugodan ostatak dana i šaljemo tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.